S obzirom da je CIK BiH prije nekoliko dana potvrdio rezultate izbora u stanarima u najmlađoj opštini u Srpskoj, bi uskoro trebalo da bude formirana i lokalna vlast. Mještani stanarskog kraja imaju velika očekivanja. Očekuju boljitak i otvaranje novih radnih mjesta. Ja se nadam nečemu, ali nezaposlen sam, mislim, tu sam mještan i član porodice poginulog i učesnik rata. Otac šestero djece i nemam posla. Ako bi zaposlili djecu naš, bilo bi dobro. Isto će biti kao što je bilo. Ništa neće rijetko biti bolje jer ovdje ima dosta nezaposlenih. Biće formirana 4 odjeljenja i to odjeljenja za opštu upravu, financije i privredu i društvene djelatnosti, a četvrto će objediniti stambeno-komunalne poslove i prostorno uređenje. Administracija će za početak zapošljavati između 30 i 35 ljudi. U susret konstitutivnoj sjednici koja će biti održana do 19. marta pripremljeni su akti koji će se naći pred odbornicima. Ja sam već pripremio nacrt statuta, poslovnik o radu i privremeni budžet, znači koji je u roku, taj je rok od 90 dana gdje će taj privremeni budžet se šalje u Ministarstvo financija. To su inicijalna sredstva za početak, troškovi da se otpoče rad opštine dok ne zaživi u onom dijelu kad su u pitanju prihodi koji ostvaruju od opštine stanari. SNS, DSP i DNS potpisali su koalicioni sporazum. Ove tri partije od 15 imaju ukupno 9 odbornika i činit će skupštinsku većinu. O daljoj podjeli funkcija još kažu nije bilo konkretnog dogovora. Mi imamo svoje predloge da SNSD ima predsjednika skupštine i naravno načelnika, to se ne dijeli. Pretpostavka je da će Demokratski narodni savez dobiti zamjenika načelnika, a Socijalistička partija potpredsjednika skupštine. Glavni princip je da ćemo u okviru svega birati najbolja rješenja za građane opštine stanari, uvažavajući izborne rezultate, ali pritom uopšte ne robujući da li nekome treba nešto da pripadne, nego ćemo tražiti najbolja rješenja. Naš je cilj da učestvujemo u vlasti, a u narednom periodu do konstituisanja skupštine, kako je rekao gospodin Jerinić, ćemo se dogovarati o kadrovskim rješenjima i pozicijama u skupštini. Na razgovor nisu bili pozvani iz SDS-a, stoga će oni sa PDP-om djelovati opoziciono. Sigurno ćemo djelovati kao konstruktivna opozicija, mada smo se istina nadali da ćemo oni biti bar pozvani na razgovor da razgovaramo i da kažemo svoje mišljenje kako mi vidimo budućnost ove opštine stanari, jer inače i kadrovi Srpske demokratske stranke su učestvovali u odboru za obnavljanje opštine stanari. Konstitutivna sjednica biće održana u Domu kulture u stanarima, a tu će biti smještene i kancelarije administrativne službe opštine stanari.